Usvajanjem plana detaljne regulacije za izgradnju distributivnog sistema prirodnog gasa na teritoriji grada stvoren je planski osnov za izdavanje lokacijskih uslova i građevinske dozvole za izgradnju gasovoda. Skupština grada Pirota je usvojila i program gasifikacije i izabrala strateškog partnera za realizaciju programa gasifikacije, čime su stvoreni svi uslovi da se uđe u realizaciju ovog velikog projekta. Mi smo imali sastanak u petak sa strateškim partnerom budućim, odnosno izvođačem radova. Očekuje se do kraja mjeseca zaključak vlade kojim će i definitivno Pirot ući u ovaj projekat i potpisivanje trojnog ugovora između Srbijagasa kao investitora, DM Investa kao izvođača radova i grada Pirota koji će pružiti logističku podršku u realizaciji projekta. Ono što je bitno istaći da je već prve korake budući strateški partner pokrenuo, a to je nabavka čeličnih cevi i ako sve bude onako kako je planirano, a nadamo se da hoće, obzirom da smo već stvorili, kažem, ovu i plansku osnovu, da negde septembra, druga polovina septembra, početak oktobra i zvanično krenu radovi i prema toj dinamici, prva faza, to je dovođenje gasa do industrijske zone, očekujemo kraj januara ili negde kraj decembra ili sredina januara da do industrijske zone imamo ugrađen gasovod. Planom detaljne regulacije definisana je trasa osnovnog distributivnog gasa koja se kreće od Poljske Ržane do industrijske zone, ali je detaljno razrađen i plan gasifikacije grada i 18 okolnih sela. Pored industrijske zone, prioritet je i gasifikacija energane Senjak. Već par godina unazad naša toplana je izbacila mazut kao energent, koristi komprimovani gas i naravno da je njegova cena skuplja i zbog samog transporta i zbog načina korišćenja. Znači, ovdje više nećemo imati trejlere, ovdje dobijemo gasovod koji stiže do energane i nadamo se da će samim tim i grejanje biti povoljnije, a već sam napomenuo i pričat ćemo još o tome da su uporedne cene koje su nam date kroz program nam pokazuju da je približna cena i grejanja na drva sa grejanjem na gas. Naravno da gasifikacija nosi svoje troškove, naravno da naši sugrađani će morati, koji nemaju svoju internu mrežu, da urade, ali kažem, ono što je najbitnije istaći da se radi o tome da imamo jedan ekološki prihvatljiv energent i što se tiče građana, a i naravno što se tiče industrije. Plan sadrži mrežu naselja, mrežu gasovoda, osnovne smernice, ali i cene priključka za domaćinstva koja u ovom trenutku iznosi 91.000 dinara. Ono što je povoljnost je odloženo plaćanje na 36 mjesečnih rata uz mogućnost popusta od 20% ukoliko se neko priključi tokom izgradnje gasovoda, kaže Pešić.